Značajan ugovor danas je u Smederevskoj Palanci potpisao gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Vranje je ovim dobilo 27,6 miliona dinara za rekonstrukciju vrtića Pčelica. U pitanju je projekat rekonstrukcije i unapređenja energetske efikasnosti koji finansira Ministarstvo rudarstva i energetike. U prethodne tri godine, ovo je dakle treća godina za redom, kako dobijamo sredstva od Ministarstva rudarstva i energetike za rekonstrukciju i unapređenje energetske efikasnosti objekata od javnog značaja. Pre dve godine smo dobili sredstva za rekonstrukciju dečijeg vrtića Bambi u gradskoj opštini Vranjska Banja, prošle godine dečijeg vrtića Dečija Radost. A ako nastavimo ovom dinamikom, mi ćemo u naredne tri godine kompletno sanirati i energetski unaprediti sve naše vrtiće na teritoriji grada Vranja. Ali moramo reći da do ovog nivoa nije bilo do pre tri godine, od kako je na čelo resornog ministarstva došla potpredsjednica vlade, gospođa Mihajlović. Zaista od tada je postala jedna intenzivnija i znatno bolja saradnja sa lokalnim samoupravama, jer mi iz lokalnih budžeta zaista nemamo sredstva da ovom dinamikom tako kapitalne projekte realizujemo. Gradonačelnik Milenković ističe da se priprema dokumentacija za vrtiće Boško Buha, Naše dete, Neven i Sunce. Vidjet ćemo kako koja projektno-tehnička dokumentacija bude gotova. Mi ćemo odlučiti koji ćemo u narednom pozivu sa kojim vrtićem izaći na konkurs. Tako da, eto, ja se iskreno nadam da ćemo uspjeti da pored izgrađenog novog vrtića, kupljenog takođe novog vrtića Zvončica u gornjem delu grada u naselju Rudina, takođe i novo izgrađeni vrtić u naselju Raška, zaista da stvorimo najbolje uslove za našu decu i za zaposlene u predškolskoj ustanovi Naše dete. Ugovore na svečanosti u Smederevskoj Palanci dodelila potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Ona je istakla da ne postoji grad ili opština na teritoriji Srbije koji prethodnih godina nije učestvovao na nekom od 8 javnih poziva Ministarstva rudarstva i energetike. U ovom trenutku, dakle, energetske krize, ozbiljnih problema, čestih najava svega toga što može da se dešava u toku ove zime, ne zato što Srbija nešto nije uradila, nego zbog toga što postoje situacije i faktori koji ne zavise od Srbije, mi slobodno možemo da kažemo da utičemo i učestvujemo i trudimo se da odgovorno trošimo energiju baš kroz ovakve vrste programa. 25.000 domaćinstava je u ovom procesu za poslednjih godinu dana učestvovalo ili učestvuje, dakle, u projektu podizanja energetske efikasnosti. Preko 2,7 milijardi dinara je država, odnosno ministarstvo, Vlada Republike Srbije zajedno sa jedinicama lokalne samouprave izdvojila da bismo mogli da ovaj projekat podignemo nekako na noge i da počnemo da se ovim ozbiljno bavimo. Jednako je važno da izgradimo put, jednako je važno da izgradimo elektranu, ali isto tako je jednako važno da svi shvatimo da moramo odgovornije da koristimo energiju, da smo svesni kao država da ljudi to ne mogu da urade sami sa svojim budžetima i zato zajedno, dakle, radimo na tome. Ministarka Mihajlović je najavila nove javne pozive. Mi ćemo nastaviti na svaka dva ili tri meseca da raspisujemo javne pozive. Mi ćemo nastaviti da podižemo nivo subvencija u onim jedinicama lokalnih samouprava koje zaista imaju siromašne budžete i ne mogu prosto da učestvuju u onom iznosu sa kojim bi želeli, a sa druge strane imaju veliku potražnju, odnosno potrebu domaćinstava da se tu pojave. Dakle, neće biti 50%, u nekim jedinicama lokalnih samouprava bit će 70% subvencija. Nastavit ćemo, jer naše procene kažu da naredne tri godine Srbija može, bar nekih 45% domaćinstava, može da učestvuje u ovom projektu i da na taj način država smanji potrošnju svoje energije bar na jedan put više u odnosu na zemlje Evropske unije. Danas smo to dva puta više. Vranje je jedan od 38 gradova koji su dobili sredstva na ovom javnom pozivu.